أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين Zahvala pripada Allahu, gospodaru svih svjetova koji nas je počastio da budemo od onih koji znaju za njega, koji njemu na seđdu padaju, koji namaz nastoje da čuvaju, salavat i selam, mir i spas našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, koji nas je naučio onom divnom pravilu kojeg nikad ne smijemo zaboraviti u vremenu materializma, u vremenu kada su mnoga srca nemarna, to je da uzvišeni Allah daje dunjaluk i ljudima koje voli i ljudima koje ne voli. I zato nikad nije mjerilo tvog položaja kod Allaha koliko dunjaluka imaš. Jer nas je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naučio da uzvišeni Allah daje vjeru samo onima koje zavoli. I zato molimo Allaha da dolazak naš na njemu najdraže mjesto, to je mesdžid, to je džamija, bude ako bude znak njegove ljubavi prema nama, salavat i selam poslaniku, časnoj porodici, ashabima, našim šehidima i svima onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, mi nastavljamo da čitamo hadise iz zbirke Sahih hadisa imama Buharije koji nam je sakupio govor našeg poslanika sallallahu alaihi wasallam. Uvijek je bitno tu vezu sa poslanikom sallallahu alaihi wasallam čuvati, jačati je, jer koliko bude ta veza jaka i ispravna, toliko će biti, ako bude lijepo i dobro mjesto za nas kod našeg gospodara, kao što nas Kur'an Kerim uči, قُلْ إِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَاللَّهُ غَفُورُ رَحِيمُ. Kaže uzvišeni Allah, reci o Muhammede, ako volite Allaha, kaže uzvišeni gospodar, mene slijedite. Pa će Allah kao posljedicu toga dati da će vas on zavoljeti i grijehe vam oprostiti. Zato nam je ta veza sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem izuzetno bitna, braćo i sestre, kroz salavat i selam na njega nastojimo da budemo od onih koji svakodnevno uče salavate na poslanika alejhi salatu ve selam, koji njegove hadise čitaju, alhamdulillah to možemo ovdje da postignemo, ali najvažnije da što je moguće više u svom ponašanju ličimo na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ove ajete koje je Muhammed Efendi proučio podsjeća nas gospodar na jedno važno pravilo. A to je da koliko god puta smo to ponovili, vidio sam da to uvijek iznova insanu je bitno govoriti. A to je da uzvišeni Allah je obećao nešto vjernicima. Allah je obećao nešto vjernicima. A vjernici će kada dođu na sudnji dan i kada dođu u dženneta kovoda shvatiti da je Allahovo obećanje istina. Pa iz ovog ajeta učimo da, kao da nam Allah poruči, ako želiš da budeš od dženetlija, ako želiš da te gospodar počasti vječnom ljepotom, sada ovoga trenutka vjeruj Allahu Dželešanu. Budi ubijeđen sada da ti Allah obećanje ispunjava. Dženetlije će kazati hvala Allahu koji je obećanje ispunio. Hoćeš da budeš dženetlija, kaži sada hvala Allahu koji ispunjava obećanja. Pa kad ostavim nešto radi njega, ja vjerujem, ubijeđen sam da će mi Allah dati bolje nešto, jer sam radi njega nešto ostavio. I onda ćeš to doživjeti u svome životu. Kad ostaviš loše društvo, kako te Allah časti prijateljima. I tek ćeš tad vidjeti šta je prijateljstvo ima Allaha. Kada ostaviš grijeh, vidjet ćeš tek šta znači ljepota i spoznaja u pokornosti Allahu Dželešanu. Kad ostaviš bilo šta s čim Allah nije zadovoljan, vidjet ćeš kako ti gospodar zadovoljstvo u grudima daje. Vjeruj gospodaru svih svjetova sada. Jedan od izazova našeg vremena, braćo i sestre, jeste da imamo srca koja vjeru Allahu Dželešanu. I htio sam s vama podijeliti evo, jednu od stvari koju sam nedavno, bio sam na jednom putovanju i sada jedna od stvari koju sam primijetio da je izazov vremena naših Bošnjaka, muslimana u dijaspori, u Evropi, u Americi, a onda vidim da je to izazov ovdje i u Sarajevu, subhanala. To je izazov na baš čaršije ovdje kad bimo. Da živiš pored tabačkog mešćida, to ti je izazov. Kažu mi roditelji. Roditelj mi govori, kaže, Hafize, mi znamo da naša djeca su fina i dobra pred nama našim kućama.
Mi znamo, vidimo, lijepo se ponašaju, mi ih učimo tako. Mi znamo da su oni u džami onako kako treba da budu. Prouče i hatmu sa efendijom, uče u Kur'anu, trude se da su tu na namazu u džami. Ali kaže, isto tako mi znamo da ta naša djeca u većini slučajeva, čast izuzecima, ne znaju za Allaha i drugačije se ponašaju kada nisu na našim očima. I onda ja razmišljam, subhanallah, pa to nije izazov samo u dijaspori. To je izazov ovdje u Sarajevu. Da imate mladiće, djevojke, koji nisu samo pred mamom i pred babom fini, zato što mama i babo hoće da su djeca fina, nego koji su fini i kada nema mame i babi, koji su fini kada su sami sa svojim društvom, koji su fini kada rade i studiraju u nekom dalekom gradu od svoje kuće. Zašto? Zato što znaju da ima Allah kojem oni vjeruju. E, golema je to stvar, braćo i sestri. I onda shvatim, to je izazov kojeg moramo da postignemo. A kad će to doći, subhanallah? Kad će to doći? Da vjera tvoja više nije radi mame i babi. Da ne klanjaš zato što te tjera profesor, odgajatelj ili neko treći. Da ne nosiš hidžab zato što te neko primorao na to. Kada će to doći? Samo kada ta vjera obuzme tvoje i moje biće. Samo kad u srce uđe. Kad zavoli tvoje srce Allaha i njegovog Rasulullah. I kad kažeš, gospodar, ovo je moj put. I kad bi se svi okrenuli od tebe, ja idem ovim putem, Allah. E to je cilj kojeg trebamo ti i ja da postignemo. Ti i ja kao pojedinci govorim sebi i tebi. Da bi to mogli drugi oko nas da dožive. Da vjera uđe u srca naša. I zato, braćo i sestre, okružimo se ljudima koji tako vjeru doživljavaju. Budimo sa takvim ljudima, tražimo takve ljude, da bi mi bili takvi. Svoju djecu spajajmo sa takvim insanima, u takvo društvo ih dovodimo, da bi oni ako Bog da bili takvi. Na upade mi, subhanallah, kakvi ljudi ima, dok sam nedavno se baš na tom putu letio, dugi je let bio i na sjetim se predaja jednog velikana i razmišljam kakvi insana ima među nama u našem savremenom dobu. Jedan veliki daja, učenjak iz Egipta, zove se Omer Abdul Kafi. Priča jedno na predavanju da se to desilo. Ibreta radi, ne hvali radi. A vjerujem da insana, znajući da je ako boda od onih koji su iskreni. Kaže, bio sam jednom u avionu, smarla. I ono, kako sam bio na putovanju, uvijek se neka priča pokrene s onih ko pored tebe sjedi. I pokrenu se priča. I ovaj čovjek, kaže, koji je bio pored mene, kroz priču on meni kaže da on nije, da ne vjeruje u Boga. Da je ateista, kaže. On to meni onako otvoreno kaže. I kaže, mi smo krenuli da putujemo, kako je let išao, u jednom trenutku turbulencije su bile malo jače, ja sam nešto kao dovu proučio. I on je, kaže, primijetio to na mojim usnama da sam ja nešto kazao. Kako sam ja proučio tu dovu, Allah, dragi, dade da par sekundi nije prošlo, smir se, kaže, avion i let postade miran do kraja. I sad pita mene, onaj pored mene, kaže, mislim, kaže, to ti nešto uradio. Jesu to neke čarobne riječi. Kaže, samo sam se obratio gospodaru nebesa i zemlje. Pa kaže, šta si mu kazao? Pa ste ovo, braće i sestre. Kaže, i zašto ovo govorim? Zašto je bitno okružiti se ljudima u čija srca je vjera ušla? Kaže ovaj insan, kazao sam gospodaru naš, pokazao si nam našu snagu. Gospodar naš, pokazao si nam svoju snagu. Allah, evo, pokazao si da si silni, da si moćni. Mi letimo ovdje u avionu, ali vidimo da si ti silni. Allah, molimo te, pokaži nam sada svoju milost. Subhanallah. I onda ovaj insan, kaže, ušli smo u priču, kaže, sad ovaj šejh priča, Allah najbolje zna, ja vjerujem da istina zna kakav je subhanallah insan. Kaže, razgovarao smo, pitao me, postavljao pitanja, družili smo se, govorili čitav taj let, kaže, dok je avion sletio, kaže, on izgovorio, la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Ne može vjera tvoja biti jaka dok se ne okružiš ljudima u čijim srcima je vjera jaka. Nemoguće, braćo i sestre. Okružiš li se ljudima kojima je dunjaluk najveća briga, u jednom ćeš trenutku vidjeti da dunjaluk koji je proklet postaje tebi najveća briga. Vidiš da postaješ takav jednostavno. Okriniš se ljudima kojima je igra i zabava smisao života. Nismo protiv toga. I nasmij se, i zabavi se u halal granicama. Ali ne može to biti smisao života. Budeš li s takvim ljudima, vidjet ćeš kako srce tvoje više slast u namazu ne osjeća. Vidjet ćeš kako ga savjes ne peče, jer mu dani prolaze, Kur'an ne otvara. Vidjet ćeš kako mu je svejedno što grijeh čini možda.
Zato, braćo i sestre, izazov kojeg ima musliman gdje god na svijetu da živi. I to me ovo putovanje puno pomoglo da shvatim. Da prestanemo živjeti u iluziji, na mi smo ovdje, imamo ezan, znate. Ezani se čuju ovdje, to su u Evropi, ne čuje. To je naša blagodat. Jeste, znate kolika je to blagodat? Ogromna blagodat. Niko ti neće za maharamu ništa u Sarajevu kazati. Neće ti niko kazati kad obavljate na javnim mjestima namaz, kad se zna. Imaćeš nekad možda problema s pojedincima, ali u suštini, alhamdulillah, imamo slobodu. A onda shvatim da nekad mi živimo u nekoj utopiji i zabludi, subhanallah. Ako srce tvoje i moje ne zavoli vjeru, šta mu sloboda vjere znači? Svi da nam dadnu mogućnost, evo, da imate svu slobodu vjere. Ako ti nisi jutros na sabah ustao da ga klanjaš, ko te može kazniti ili natjerat na to? Ako u tvoje srce to ne uđe. Zato molim gospodara da nas počasti, da u srca naša vjera uđe, da našu omladinu, evlad nas sačuva i da se okružimo sa onima koji su svjesni gospodara i koji nas na Allah dželešanu posleće. Amin. Rabbel alamin. Proučimo Fatihu dovu za imamu Buhariju u hadijsku zbirku. Čitao li dan lillahi ta'ala al-Fatiha. I dalje se nalazimo u Kitabul Ezan, knjiga koja govori o Ezanu. Poglavlje Babul Mukfi Bejne Seđdetejni. Poglavlje o tome da se treba zadržati između dvije seđde. Dakle, Imam Buharija kroz ovaj hadis. Hadis je spominjan i ranije, dakle, u drugim kontekstima. Ali Imam Buharija kroz naslove poglavlja, on nam ukazuje na to šta je trenutno u fokusu njegovog, da kažem, razmišljanja, njegovog fikha, kad neki hadis, kad daje naslov poglavlja nekom hadisu. 818. hadis glasi ovako: Hadethena Ebu Nu'man kale hadethena Hamad ibn Zaid an Ejub an Ebi Qilabete enne Malik ibn al-Huwairith kale. Pričao nam je Ebu Nu'man, njemu Hamad, prenoseći od Ejuba, a on od Ebu Kilabe, da je Malik ibn Huwairith rekao: Qale li ashabihi, ela unebi'ukum salata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Malik ibn Huwairith. Dakle, ovaj hadis smo nekoliko puta i ranije ovoga ashaba spominjali, vezano zato kako on podučava ashabe namazu poslanika sallallahu alaihi wasallam. I podučava generaciju poslije ashaba, naravno. Rekao je svojim drugovima: Hoćete li da vas obavijestim kako je izgledao namaz poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Kale, wa dhaka fi ghayri hini salatin. I kažu, to je bilo, nije bilo vrijeme namaza. To nije bilo vrijeme namaza, nego izvan nekog vremena namaza. Šta će nakazati to, braćo i sestre? Pa da su ashabi i tabini bili u namazu i kad nisu bili u džami za vrijeme namaskog vremena. U smislu da im je namaz bio na umu. Sjećate se kad smo kazali zašto je bitno čuvati da se namaz klanja na vrijeme? Sjećate se zašto smo to kazali? Zato što melek smrti će doći svakom od nas, subhanallah. Može doći kad insan najmanje očekuje. Vi vidite u našem društvu šta se dešava, da ljudi svjedoče, subhanallah, svojim očima gledaju kako ljudi gube živote. I to je jedan od predznaka sudnjeg dana, kada će se proširiti iznenadna nagla smrti, kad će se proširiti puno ubistava. I nažalost toga ima puno u našem vremenu. Ali to je alamet neki i šaret od Allaha da trebamo preispitivati svoje stanje i hal. I melek smrti će doći svakom od nas. Kada? U jednom periodu između nekog od namaza, da li između sabaha i podne, između podne i kindije, i kindije i akšam ili akšam i jaci, ili jaci između sabaha. Neka će biti, kakav god je moment, bit će između nekog od namaza. I šta to znači ako si obavio namaz na vrijeme? On će ti uzeti dušu, a ti si obavio najvažniju obavezu prema Allahu Dželešanu. I čuvao se namaz na vrijeme. Zamislite onda kakva je tuga onih insana koji ne samo da ne klanju na vrijeme, nego nikako subhanala ne klanjaju. I zato ashabi su imali konekciju sa namazom i razmišljanje o namazu i mimo namaza. Nedavno sam sreo ahbaba subhanala, preselio mu punac. I sad on ide sa svojim ovim zetom kojem je punac preselio i zajedno govori, pazite, sreo sam ih odvojeno i opisuju mi stanje toga insana. Kažu, dobro, stari insan bio preko 80 godina. Ali obojica, sreo sam posebno i ahbaba i tog njegovoga zeta. I obojica kad mi opisuju njegovo stanje, kad mi opisuju hal toga insana koje je preselio, znate šta kažu obojica? Kažu, mjesečno je, kaže, alhamdulillah, učio po 3 i 4, kaže, hatme Kur'ana. Preselio, kaže, juče je sa šehadetom.
kad si vjernik, onda je tebi to bitno. I vidim, ja insan priča kako mu je preselila draga osoba, ali svjestan da je dunjaluk prolazan. Nije ga slomilo to, nije mu to duš uzelo, nije ti lako, imaš emocije, otac je, punac je, blizak je neko. Ali znaš da si stvoren za vječni svijet. I njegova je radost, kaže, mjesečno učio 3-4 hatme Kur'ana. Stav, kaže, bio pocijepan onaj mushaf iz kojeg je učio zbog. Znam si kakav je to svjedok za njega na sudnjem danu. Kad je sa šehadetom preselio, Allah mu lako preseljenje dao. To je vjernikova snaga. Dakle, moraš biti u namazu i izvan namaza. Nije vjera samo ono što ti ja klanjam u džami. Ili ona 4 rekata farza ili 2 rekata farza kad i kod kuće klanjam. Vjera je tvoj kompletan način razmišljanja. To te oblikuje i na poslu, i na fakultetu, i na radnom mjestu, u komšiluku sa rođacima. Pa i kad griješiš, vjera te tjera da se popravljaš, subhanallah. Jer želiš da budeš svakoga dana bolji insan i bliži gospodaru svih svjetova. Dakle, oni razgovaraju o namazu izvan namaza. A kod nas uglavnom teme izvan namaza, rijetko kad se dotaknemo nekih stvari, osim onoga kome se gospodar smilovao. I sada kaže ovako, faqame thumme raka. Sad on opisuje, kaže, ovako je izgledao njegov namaz. Faqame thumme raka fekebera. Ustao je na noge. Thumme raka. Pa je, kaže, učinio ruku. Fekebere. Pa je izgovorio tekbir. Thumme rafa'a ra'sehu, pa je podigao svoju glavu. Faqame hunayyatan, pa je ustao nakon toga. Thumme seđede, pa je otišao na seđu. Dakle, Malik ibn Huvejrith pokazuje namaz poslanika, sallallahu alaihi sallam. Naravno, nam je opisan ukratko ovdje. Ali on govori i pokazuje, kad bi stao na namaz, stao bi, pa bi tu proveo neko vrijeme. Pa kada bi otišao na ruku, proveo bi neko vrijeme. Čitali smo hadis, ali ću pojentu drugu pokazati ako voda. Pa kaže, vratio se sa rukua, pa bi proveo neko vrijeme tu. Faqame hunayyat. Ovo hunayyat znači u smislu malo, jedno kratko vremenski period. Ne znači to sada naravno ono da bi nešto brzo smlatio. Sjećate se ono subhanla kad je vidio čovjek u džami i sana, kaže kako brzo klanja namaz. I pitaju ga sada, kaže kako ti tako brzo klanjaš, proučiš li ti što treba? Kaže proučim sve što sam naučio, što pišu ili mihalu. Pa kako šta proučiš? Pa kažem Allahu Ekber i na prvom rekatu kažem subhaneke, uza bismillah fatiha jedna sura, Allahu Ekber. Na drugom rekatu kaže dođem bismillah fatiha sura. Naravno da će izgleda da brzo klanja. On nije znao da to treba da prouči detaljno, polako. I zato, dakle, poslanik alejhi salatu vesselam provodio bi određeno vrijeme kada bi se vratio sa rukua, kada bi otišao na seđdu, i sad kaže, thumme seđede, pa bi učinio seđdu. Thumme rafa'a ra'sehu hunayyatan. Pa bi, kaže, zadržao svoju glavu malo kada bi se vratio sa seđde. U nastavku hadisa spominje se samo druga predaja da bi poslanik alejhi salatu vesselam tako obavio namaz do kraja. Pošto su hadisi slični koji se još navode ovdje, da i sada ne čitam, poenta je sljedeća, braćo i sestre. Imam Buharija stavlja ovdje akcenat na zadržavanje između dvije seđde. Ja vas samo zamolio, ako ima još malo prostora, dosta još dole braće stoji na vratima, i zbog njih, a i zbog mene, da pokušamo da i napravimo mjesta, da nekako osjećamo da im olakšamo. Ako može još malo, slobodno, malom pričite, pogotovo da i sestre gore ne stoji. Kažu kad u džennetu vjernici uđu da će imati toliko prostranstva i širine da toliko će im kao vremena trebati jedni do drugih da stignu subhan. Opet će, kaže, biti jedni drugima blizu. Toliko će prostranstvo da dobiju u svojim kućama, u svojim dvorcima, a opet će jedni drugima da budu blizi. I to je to, molim gospodara da nas počasti sa tim, da nam na neki način srca budu naša bliska i da budemo blizu jedni drugima, da dunjalički svima nama Allah otvori prostor, znate. Pa da imamo, ako boda, dunjalički i uspješan dunjalički put, jer trebate imati uz Božju pomoć, trebamo svi zajedno da imamo dunjalšku stabilnost. Jer jak vjernik je Allahu draži od slabog vjernika. Možeš da pomogneš. Kad si neovisan, kad si slobodan, kad si stabilan, kad si dunjalički širok u tom smislu, onda si ti, ako boda, i koristan ahiretski kada ti Allah otvori dunjalki. Evo, neki to bude jedan od ibreta ovog našeg ovdje tiskanja. Dakle, srca da nam budu blizu, ali da nam Allah dunjalk širokim prostranim učinjen ako boda. Dakle, govorim o tome da je poslanik sallallahu alaihi sallam po hadisma koji se vjerodostojno prenosi pravio pauzu između dvije sežde.
Tu se ovdje u ovom hadisu ne spominje sada i ova sljedeća dva hadisa. Ali evo Ibreta sad radi i to sam ti večeras zapoentiram. U jednom drugom hadisu se spominje da bi poslanik alejhi salatu vesselam između dvije sećde znao da uči dovu Rabbena gfirli ili Rabbi gfirli, Allah oprosti mi. A spominje se tamo kod imama Tirmizija, kod imama Ebu Davuda, kod Ibn Mađi, više hadisa, više predaja da je proučio da bi znao jednu kratku dovu da uči između dvije sećde. I ta dova nekad sam je davno još čitao i naučio iz one zbirke Hisnul Muslim, ako znate, zašta svakog muslimana. I ta dova prilike glasi ovako, pa naučite je pa kad klanjate, posebno kad klanjate sami na filu ili sunnet, proučite između dvije sređe, otprilike je to ono koliko bi se poslanik sallallahu alejhi ve sellem zadržao. Allahu magfirli, warhamni, wahdini, wajburni, waafini, warzuqni, warfani. Pazite sad, braćo i sestre, hoću da pojasnim, dakle, ova dova je nastala od dva, tri hadisa koji se vjerodostojno prenose i vežu za poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a u jednom drugoj predaji kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem jednom ashabu, nevezano za dvije sežde, ovo ga dobiju, podučava i kaže u njoj ti je dat i dunjaluk i ahiret, subhanallah. I zato, evo, govorimo večeras o pauzi između dvije sežde, zadržavanje između dvije sežde. Šta je smisao, braćo i sestre? Pao si Allahu na seždu prvi put. Svoje si čelo i svoje si lice spustio ispod svoga zadnjeg dijela tijela. Pred Allahom se ponizio. Kazao si Allahu, samo se pred tobom na seždu pada. A onda si se nakon toga vratio sa prve sežde i zadržao se malo. I onda razmišljaš o svome halu. Kaže, imam Gazalija, subhanallah. Kaže, ima ljudi koji misle da klanjaju namaz. I koji misle kad padaju na seždu Allahu da se sa tim Allahu približavaju. A vi znate da je sežda mjesto kada je insan najbliži gospodaru svih svjetova. A kaže, a da znaju koliki je grijeh njihove sežde. Zbog zlobe, zbog zavidnosti, zbog mržnje, zbog toga što nekom drugom na seždu izvan namaza padaju, kaže imam Gazalija. Kaže, da znaju koliki je grijeh njihove sežde. Kad bi se raspodijelio stanovnicima jednog grada, sve bi ih, kaže, uništio s vama. Sad ti ja kad padam Allahu na seždu, trebam o tome razmišljati. Pao si na prvu seždu, vratio se. I zašto tu malu pauzu praviš? Pa da razmisliš pred kim ti na seždu padaš, subhanallah. Da razmisliš koliko je velik gospodar pred kim si sada ti lice svoje spustio. Da znaš kolika je snaga pred kojom ti stojiš. I zato ovu dovu poslanik alejhi salatu vesselam uči. Pazite, koje su dimenzije ove dove? Šta treba da razmišljamo dok smo između dvije sežde? Prva stvar, Allahu magfirli, Allahu oprosti mi, subhanallah. Ko traži oprosta, braćo i sestre? Ko traži oprosta? Onaj ko zna da je pogriješio. Ko traži lijeka? Onaj ko zna da je bolestan. Allahu magfili, gospodaru moj oprosti mi. Oprosta traži onaj insan koji zna da je pogriješio. Znaćeš da je tvoja sežda ispravna kada si svjestan svojih grijeha i svojih slabosti. Nedavno sjedim sa jednim insanom i iznova se uvjerim u to. Allah je dao tako da je slučajno. Slučaj ne postoji. Sjedeći sa čestitim ljudima dođe čovjek koji nije na namazu, priznaje to. Čovjek koji nije privržen vjeri, sam to govori. A znate zašto, subhanallah? Zato što je upoznao ljude koji su nekada bili grešnici i alkohol pili i krali i lagali, pa se vratili vjeri i sad on kaže, sad on meni kao glumi neku vjernika i neku dobrotu, a ja znam kakav je bio, kaže, zbog takvih ja, kaže, neću sada da budem tamo redovan. I sa efendijom sjedimo i kaže, zato je efendija kod tebe neću da dođem. Ja njemu kažem, dobro, ti si u pravu. Ako ti si u pravu da ima ljudi, da vjernik ne smije da laže, da vjernik ne smije da krade. I ne ulazim u to, jel se on pokaju ili nije pokaju, to je između njega i gospodara. Ali rekao, je li to opravdanje tebi i meni, da mi ne budemo u safu? Kaže, ne, čovjek kakav bude čitav život, on je taj. I sad on pravda sebe, znate. Ja mu kažem, vidi, ti primjer tebe, ti si dobar insan. Ti pomažeš možda drugim. Ti radiš možda i dobra djela. A to ti je otprilike ono, kada igraš utakmicu i ti dadneš 3 gola i misliš da si sjajnu utakmicu odigrao, ali primiš 4, izgubiš. To ti je situacija kad ti radiš dobra djela i govoriš o dobrom srcu i dobrom ponašanju, a nemaš namaza, nemaš posta, nemaš zekata, nemaš hidžaba, nemaš hađa. Pričaš ovamo o dobrom srcu, o ahlaku, o moralnim vrijednostima, o dobrim i lošim ljudima, a jeste to važno u našoj vjeri, mi to ne negiramo. A s druge strane, zanemario si ono što Allah od tebe traži. To je kad dadneš puno golova, ali primiš još više. Koliko god da si dobro igrao, ti si utakmicu izgubio. Zato, braćo i sestre, vjernik koji obavlja namaz, koji razmišlja između dvije sežde,
o Allahu i veličini Allaha, prvo što mu naopadne, Allahu oprosti mi, znam da imam slabosti. Nedavno jedan insan kaže u jednom društvu, onako kaže, strah me za moje grijehe, subhanallah, oni ga znaju ko čestitog, onako. A onda ovi kažu, pa dobro, ako je, kaže, tebe, ja ne znam što o kakvim ti grijesima pričaš, mislim, znamo te da si dobar, da se trudiš, da radiš dobra djela, kaže, i onda on krenu da govori, nije, govori o svojim grijesima, nemojte nikad o svojim grijesima govoriti, Allah te pokrije, nemojte pričati ljudima o svojim grijesima, Allah te pokrio. Ako si griješio i griješila i radio neke stvari s kojima Allah nije zadovoljan, ne govori to nikome. To je stvar između tebe i gospodara, i ako je on učinio da niko od ljudi ne zna, to je znak da on hoće to da ti oprosti. Nemoj se ti otkrivati, ali ti znaš hal svoga srca. Ti znaš da te boli i da ti je teško i ne znaš do sudnjeg dana, do susreta sa Allahom, ne znaš je li ti oprostio. Tako, ko pada Allah na seždu tako, onda on istinski kaže Allahumma gfirli. Dakle, insan čestit, ali on kaže da Allah oprosti grijehe. To je stanje vjernika. Prvo, dakle, Allah oprosti mi grijehe. Onaj ko je iskren u svojoj seđdi, priznaje svoje grijehe. Molim vas, braćo i sestre, priznajmo svoje grijehe prema Allahu i priznajmo svoje slabosti prema ljudima oko nas. Pa nakon toga kaže poslanik alejhi salatu vesselam, verhamni, Allahu smiluj mi se. Zašto na seđdi uči dovu smiluj mi se? Zašto nas srce uči? Zato što nas kroz ovo poslanik sallallahu alejhi ve sellem posjeća da je uzvišeni Allah milostivi gospodar. Onaj ko iskreno pada Allahu na seđdu, nikad ne gubi nadu Allahu milost. I kad vidiš da gubiš nadu u Božju milost, a dolazi šeitan prokleti, ubjeđuje te u ono što si radio prije, da ti neće Allah oprostiti. Ubija te u pojam da ti neće primiti buduća dobra djela. Šeitan stalno radi. Nevjernici, Allah u Kur'anu opisuje, znate kako? Nevjernici, kaže gospodar, ulažu svoj imetak da bi odvraćali od Allahovog puta. I šetan i njegove vojske stalno rade da odvraćaju od Allahovog puta. A onda ti znaš kad padaš Allahu na seždu i kad u pauzu između dvije sežde učiniš, kad si najbliži gospodaru, kaže Allahum, Allahum agfirli varhamni, Allahu oprosti mi. Spominje se da je Musa a.s. pričao sa gospodarom jedne prilike. Kažem, Allahu, Musa, ja se vjerniku odazivam jednom, a grešniku se odazivam tri put. Pa ga pitaju, kaže, gospodaru, kako kaže to, vjerniku se odazivaš jednom, a grešniku tri put. Kaže, zato što vjernik, kada me dozove, radi dobro djelo i doziva me, ja mu se jednom odazivam, zato, kaže, što se on oslanja na to svoje dobro djelo. A kaže, kada me grešnik doziva, nakon što je grijeh uradio, ja mu se tri put odazivam, zato što se on oslanja na moju milost. I zato, braćo i sestre, na seždi dok si sjeti se uvijek, na seždi kad si, znaš svoje slabosti, znaš svoje nedostatke. Prvo si ih priznao, a onda znaš da imaš gospodara koji je veći od bilo kojeg tvoga grija. Allahumma gfirli warhamni, wahdini, Allahu uputi me. Samo ljudi koji ne znaju za gospodara mogu da pripisuju pamet svu svijeta sebi. Pa Allah ti u jednom trenutku sve može da oduzme, subhanallah. Koliko sam vam puta pričao ovdje, za primjer insana, kaže, jedan od bogatijih ljudi jedno u našem gradu bio. I dođe agresor, dođuše neprijatelji, zatvorit će naše muslimane u logore. Insan kaže, danima ne idemo ništa. Skapavam od gladi svi. I donese neko komad pite jednom od logoraša tu. I po normalno mali komad hrane bio nas tu ima na desetine i stotine. I ne može čovjek niski ni podijeliti, sam pojedi. I kaže im ta insan priča, kaže, do jučer nema šta sebi nisam mogao da kupim. Allah mi dao imetak, dunjalu, firmu imu. A kaže, danas gledam čovjeka kako jede, zalogaj hrani, a ja skapavam od glad, ja sebi to ne mogu da priuštim. Danas si bogat, sutra si romašan. Danas si zdrav, sutra si bolestan. Danas te ima, sutra te nema. Allah uputi me, gospodaru moj. Nemoj se na sebe oslanjati, nego na Allaha. Samo onaj čija je sežda ispravna na Allaha se oslanja. Kažu, ima jedna priča, djevojka je neka trčala putem kroz šumu i dođe do neke raskrsnice i vidi sada imaju tri kao puta dalje. I tu neki mudrac stoji kao, hikaja jedna priča onako i kaže, sada on nju pita, gdje ćeš ti kćer? Kaže, ona, ne znam. Kaže, onda je svejedno kojim god putem da kreneš. Ti moraš znati svoj cilj, subhanallah. Ti moraš znati svoj put. A šta je tvoj cilj? Allahu zadovoljstvo. Allahu uputi me. Vjernik, musliman i muslimanka imaju seđdu, je u pauzu između dvije seđde, da bi ojačali svoje traženje od Allaha da ga uputi u životu. Pa nekad insan ima dilemu da li da uzme taj posao ili da ne uzme. Da li da uradi taj projekat, da ne uradi taj projekat.
Da li da učinim ovaj ili onaj korak, sitnicu neku, imaš dilemu, ko će ti pomoć, gospodar koji sve zna? Zato služi pauza između dvije sežde. Da ojačaš ubjeđenje u onoga pred koga ćeš nakon te pauze da odeš. Sa svojom glavom i sa svojim čelom. Uehdin, uočburni, subhanallah, ovo popravi moje stanje. Kaže ova dova, subhanallah, uočburni, Allahu popravi moje stanje. Subhanallah, popravi moje stanje. Allah je El Džebar, onaj koji čvrstim čini stvari. Gordi, silni, onaj koji čvrstim čini stvari. Uočburni, popravi moje stanje. Budite ljudi, subhanallah, koji popravljaju koliko mogu drugima stanje. Kad vidite nekog insana kaharan, tužan, priđi, brate, šta je bilo, mogu ti šta pomoći, imaš kakvih problema, nemojte odmah imam i ja ovo, imam ovako, te poslušaj ga minutu sam. Vjerujte, ako tako budeš radio ili radila, da nekom samo malo da mu razgališ njegov hal, pa poslanik alejhi salatu vesselam vidi Džabira tužan, kaže Džabire, zašto si tužan? Pazi, poslanik tolike brige nosi, toliko problema ima, toliko ima izdajica u svojim redovima, munafika. Vidim svoga ashaba tužan, kaže Džabire, što si tužan? Vidim te da nisi mi raspoložen nešto. Stalo mu je do svačijeg srca, subhanallah. I onda se pitamo čime ih je pridobio, pa sa tim, sa takvim pristupom. I onda kaže Džabir, kaže, baba mi je preselio nedavno u bitci na Uhudu, a ostala je velika poroca i puno dugova. I nije poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon toga rekao, pa dobro, on je šehid sada, hajde strpi se malo. Znate, ono naše kaže, dobro je, strpi se, bit će to dobro, znate. Kažu, insanu koji je u iskušenju, u teškoći, najgora stvar koju mu možeš kazati jeste, ajde, bit će to dobro. Znam jednog insana koji je preživio depresiju, subhanallah. I kaže, ja dođem u tom halu i tražim za savjet. I svi mi vi govorite, dođe, kaže, bit će to, kaže, dobro. Kad vidim, ja on žuri, kaže, negdje mora da završi obavezu neku. On mi kaže, bit će to dobro. A zbog tih, kaže, riječi mi još gore, men dođe pištolj da stavim sebe na glavu. Nije smiješno, subhanallah. Nego vam govorim kakav je hal ljudi kojima je teško. I šta je sad pojent ove dovi? Kad ti kaže Allahu popravi moje stanje. Kada će Allah tvoje stanje da popravi? Onda kada ti budeš gledao da drugima olakšaš, popraviš njihovo stanje. Tome te uči tvoja sežda. U afini Allahu, ozdravi me i oprosti mi grijehe moje. Ti od Allaha traži oprost. Od Allaha traži zdravlje. Traži od Allaha čistoću svoga srca. To na seždi radiš. Warzukni, dalje ide dova. Warzukni, Allahu, opskrbi me. Ovo je posebno bitno za seđdu. Ovo je doba poslanika, sallallahu alaihi sallam. Znate li kad Allah govori o rizku, o nafaki, u Kur'anu? Šta Allah kaže, gdje je nafaka? Da mi je da ovo uđe u srca naša, subhanallah. Kaže gospodar, wa fissema i rizkukum, wa ma tu adun. Na nebesima je vaša nafaka i ono što vam je Allah obećao. Samo kaže na nebesima, nije rekao gospodar na zemlji. Nije kod tvoga šefa, nije kod tvoga direktora, nije kod nekoga kome ti robuješ. Priča mi nedavno insan, jedan opet tamo kad sam bio na putovanju. Te kaže, dobio posao, subhanallah. Allah mu dao, nakon što je dugo vremena radio neke poslove raznorazne i dobio neki, da kaže, zastalno fin posao dobio. Allah mu dao, imao jedno od želja da kaže, ode na hađ. Jer kaže, moja je obaveza, subhanallah. Namaz mi naređen, pa i hađ mi je naređen. Skupljio za to. Allaha radi. Jer Kur'an nas uči, radi Allaha se trute da odete tamo. Imate ljudi, gledajte, braćo i sestre, mi kad krenemo pričati o dunjalku, o razumijevanju vjeri, imate ljudi kojima je hađ svake godine na Antaliji, u Španiji, u Egiptu, tamo negdje, ima i metka, nije očuo Allah se odazvu, Allah mu naredio to, jer to nije više stvar para, to je stvar čovjekovog srca. A gdje učiš kako srce da popraviš na seđdi? I insan ovaj sakupio godinama i Allah mu dao priliku da sabroji metka i dobio fin posao. I sad on kaže, onome svome šefu, novom poslodavcu, kaže im ona, vidi, ja, kaže, tražim, trebam slobodno u tom periodu. Kaže, trebam slobodno u tom periodu, mjesec i po dana, otprilike mu trebalo, mjesec i po dana. A te krenuo da radi. Ovaj mu kaže, tamo šef dunjalčar, ma kaže, nema šanse da to dobiješ. Kaže, tek si krenuo da radi. Kaže, slušaj, kaže, ja sam sabirao, ja sam uz Božju pomoć sabrao, ja se svom gospodaru idem da odazovim. Kad dođem ovdje, ti radi što hoćeš, ja idem tada, ako hoćeš otkaz, odmah mi dadi, subhanallah. Insan je otišao, braćo i sestre, i kad se vrati otkaz je dobio, Allah mu poslije bolji posao dao. Zašto? Jer kad na srdi učiš verzukni, Allah obskrbi me, ti se posjećaš i prisjećaš na nebesima je na faka, nije kod ljudi. Radi ono što Allah traži od tebe. Nemoj nikoga uvrijediti, nemoj ničiji tuđi hak da uzmiješ. Radi ono što ti treba da uradiš što je do tebe.
Pa nemoj da sumnjaš da će te gospodar pomoći onome što nije do tebe, subhanallah. Nafaka je kod gospodara, braćo i sestre. Jedan se insan žalio šejhu, jednom kaže, imam, kaže, petero djece, ne znam kako ću ih prehraniti. A onda dolazi taj šejh, kaže, otiđi svojoj kući i izbaci iz svoje kuće svakog onoga za koga smatraš da ga Allah ne hrani, subhanallah. Mi padamo na seždu s tijelima svojim, braćo i sestre. I mi možda ovu dovu proučimo, neki od vas znaju ovu dovu. I onda kad treba da bira između Allahovog prava, što je farz i obaveza, ili haram treba da ostavi, između hatora ljudi, izabere hator ljudi. Kako je ta sežda, subhanallah? Što je smisao te dove koju mi proučimo u tom zadržavanju između dvije sežde? Taj namaz nama treba, braćo i sestre. I onda zadnja stvar za kraj u ovoj dovi kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam: Allahumma gfirli, warhamni, wahdini, wajburni, waafini, warzuqni, warfa'ni. I uzdigni me Allahu. I nakon toga poslanik sallallahu alaihi wasallam odlazi na drugu seždu. Kad je kazao uzdigni me? Paste, uradio, učinio je prvu seždu. Kaže uzdigni me i onda on odlazi na seždu. Kao da nam želi kazati poslanik sallallahu alejhi ve sellem da je istinsko uzdizanje, da je istinska čast, da je istinska slava, dostojanstvo u padanju poniznosti pred Allahom dželešanu. To je bit, braćo i sestre. A nema insana, vjerujte, koji se ponizi pred Allahom da ga gospodar neće uzdići. Pa primije pogledajte ljude oko sebe koji su za vjeru spremni da ako treba i glavu da dadnu svoju, pa daju i metak svoj, pa daju vrijeme svoje. Pa radi koliko mogu za Allahu dželšanuhu vjeru. Da žive po nju. Govorimo običnim ljudima, subhanallah, o insanima. Ti vidiš kako tog insana poštuju svi ljudi oko njega. Vidiš kako mu Allah dao, kad ga vidiš, diviš mu se, čoveče. Vidiš ti snagu u njegovim očima, vidiš snagu u njegovim riječima. A to je gospodarova milost prema njemu. Zašto? Ko se ponizi pred Allahom, Allah ga uzdigne. Ima jedna priča, spominje se za Harun al-Rashida, da je nekada došao nekim halife, on bio muslimanski, čestiti halif, ali vlast je posebna jedna stvar koja insanu nekad zamaže oči. I došao je jedan čovjek i kazao mu savjet neki. Allah radi došao. I ovaj mu je kazao halifa, ma ko su ti da men daješ savjet? Tako kaže, kaznite ga. I oni kaže, dođu i odluče da ga kazne na način tako što su uzeli ga, zatvorili ga, kaže, u neku sobu, četiri zida, iz koja nije mogao da izađe nikako. I malo vremena prošlo, on se odatle izvuku. Kaže, halifa, uzmite, kaže, i zakačite ga za konja i vucite ga po ulicama Bagdada, da bude sramota za sve one koji ga budu gledali. Kaže, uzeli su tako vuku, s koja, kaže, nikakve nije imao štete ni na tijelu, ni na odjeći svoju. I dolazi kod halife i pitaju ga, kaže, ko te, kaže, izvukao prvi put kad si bio u onoj sobi u četiri zida? Kaže, izvukao me onaj koji me spasio poniženja kad su me konji tvoji vukli po ulicama Bagdada. A kaže, ko te sačuvao, kaže, od toga da se ne povrijediš, da se ne podere tvoja odjeća kada te konj vukao po ulicama Bagdada? Kaže, spasio me onaj ko me izvukao iz ona četiri zida. A onda kaže, halifa, paste, kad imaš opet vjeru pa shvatiš da si pogriješio, kaže, pošaljite telala, glasnika, i razglasite među ljudima. Neka ovo bude, neka ovo kaže sljedbenicima mojim. Zaista je Harun al-Rashid, halifa muslimana, pokušao da ponizi čovjeka kojeg je Allah uzdigao, pa mu to nije pošlo za ruku. Ako te Allah uzdigne, ne može te niko poniziti, subhanallah. A kako će te Allah uzdići? Kad imaš seđdu, prvu, pa onu pauzu između druge sežde i razmisliš, Allah, ja pred tebe padam. I da stalno o tome razmišljaš. Da jačaš svoju vezu sa Allahom. Da ta tvoja veza utječe na tvoju vezu sa ljudima, subhanallah. I zato, braću i sestre, ovaj hadis večeras je jednostavan. Ali evo praktična poruka. Pravite, zadržite se između dvije sežde i naučite ovu dovu. I razmišljajte o njoj. Allahumma gfirli, warhamni, wahdini, wajburni, waafini, warzukni, warfani. Osjetit će snagu u svojoj seždi. Osjetit će snagu u svome namazu. Ja molim gospodara da nas počasti da budemo od onih koji su iskreni, koji imaju iskrenu čestitu seždu i da nas on počasti ako bude zadovoljstvo svojim na dan kada ni metak ni sinov neće koriste. Amin, rabbel alamin. A'udzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Euz billah min šeitanir racim, bismillahir rahmanir rahim. Gospodar naš, počasti nas, a nemoj nas poniziti, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar naš, počasti nas džennetom i svakim djelom koje džennetu približava. Allahu, zaštiti nas od džehenneme i svakog djela koje džehennemu približava. Gospodar, molimo te najvećim imenom tvojim da budemo od onih, gospodar, s kojima si ti zadovoljan. Allahu, neka la ilaha illallah bude u srcima našim. Gospodar, daj da živimo dostojanstveno na dunjalku. Počasti nas da se tebi vratimo, svjedočeći da nema Boga osim tebe. Gospodar, počasti nas da čuvamo naše namaze. Allahu, daj da nas naši namazi odgajaju. Gospodar, daj da kada tebi na seždu padnemo, iskreno to učinimo. Allahu, neka iz naša srca kao naša tijela tebi na seždu padaju. Gospodar, nemoj da budemo od licemjera munafika. Gospodar, daj da budemo od onih koji su iskreni prema tebi. Allahu, popravi naše stanje, oprosti nam naše grijehe, pokaži nam milost svoju. Uputi nas, gospodar, zaista bez tebe mi upućen ne možemo biti. Allahu, ti popravi naše slabosti. Gospodar, pomozi nam da mi popravljamo slabosti i halove drugih ljudi. Gospodar, podar nam nafaku na halal način. Gospodar, daj da budemo svjesni da je naša nafaka kod tebe, a ne kod ljudi. Gospodar, daj da naša tijela radi na putu tvome, ali neka srca budu ubijeđena i samo neka se na tebe oslanjaju, gospodar naš. Allahu, ti nas uzdigni zato što si ti zadovoljan sa nama, a nemoj nas, gospodar, poniziti zato što mi griješimo prema tebi. Gospodar, molimo te, onaj koji je bolestan, ti mu zdravlje podari. Onaj koji je tužan, ti mu tugu razgali. Onaj koji ima neko iskušenje, pomozi mu iskušenje svoje da prebrodi. Gospodar, neka vjera bude naša snaga, neka dunjaluk ne bude naša najveća briga, neka nam Kur'an bude proljeće srca naših, neka nam dunjaluk bude u rukama, neka ne bude u srcima naših, neka nam najveća briga bude to da li si ti zadovoljan sa nama. Allahu, oprosti nama, roditeljima našim, svima onima koji su prisutni ovdje, koji gledaju ovo i svima vjernicima na dan kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Subhane rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, al-Fatiha.